Dobroveče, poštovani gledalci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Nešto pre pola devet na naplatnoj stanici Stara Pazova na deonici autoputa Beograd-Novi Sad došlo je do nezapamćenog lančanog sudara u kome je učestvovalo više od 50 putničkih i teretnih vozila, domaćih i stranih registarskih tablica. U ovoj nesreći život je izgubio jedan muškarac dok je šest osoba povređeno i medicinski zbrinuto. Materijalna šteta je ogromna. Brojne policijske vatrogasne i medicinske ekipe su bile na licu mesta. Kao uzrok ove teške nesreće navodi se smanjena vidljivost u jutarnjim satima zbog magle, ali i neprilagođena vožnja. Kod naplatne rampe Stara Pazova zastoji su bili višečasovni, dok se kao alternativa koristio put kroz Inđiju gde je policija regulisala saobraćaj. Nekoliko sati saobraćaj je bio otežan i kroz Staru Pazovu. Apelujemo na vozače da poštuju pravila saobraćaja i posebno obrate pažnju na trenutne vremenske uslove na putu. Epidemijska slika nešto je bolja, smanjen je broj novozaraženih i redovi ispred COVID ambulanti su nešto manji, ali je broj preminulih i dalje visok. U Staropazovačkoj COVID ambulanti broj pregleda je smanjen i u proseku poslednjih nekoliko dana iznosi oko 100. Opada i broj testiranih i pozitivnih. Danas je pregledano 95 pacijenata, a pozitivan nalaz na koronu dobilo je 29 osoba. Đaci su se danas vratili u klupe, svi učenici će nastavu pratiti neposredno. Trenutno među decom nema mnogo obolelih. Omikron i stealth omikron doneli su najmlađima blažu kliničku sliku, a manje je i dece na bolničkom lečenju. Iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj obaveštavaju sugrađane da se vakcinacija protiv COVID-19 vrši isključivo na specijalističkim službama Doma zdravlja u Staroj Pazovi, svakim radnim danom od 7 do 14 časova. Vakcinalni punkt na pazovačkim bazenima kao ni ambulanta u Starim Banovcima, gde je takođe vršena vakcinacija, više neće raditi. Republički fond za zdravstveno osiguranje usvojio je novu listu lekova na koju je stavljeno 26 inovativnih medikamenata. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić kaže za RTS da su to najsavremeniji lekovi za lečenje malignih bolesti, dijabetesa, hepatitisa C, multiple skleroze. Istakla je da će najsavremenija terapija biti dostupna od maja. Dodala je da će pacijenti lekove za dijabetes i srčanu insuficijenciju podizati bez učešća i da će ta terapija u potpunosti biti o trošku države. Na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost povodom situacije na istoku Evrope i u regionu 3B postignuti su važni dogovori o očuvanju mira i stabilnosti u regionu, povećanju bezbednosti naše zemlje i građana, kao i u vezi sa nabavkom sirovina i važnih roba, objavio je predsednik Aleksandar Vučić. Izjava nakon sednice nije bilo, a u zaključcima biće izdato saopštenje. Sednici koja je počela u 10 časova prisustvovali su premijerka Ana Brnabić, ministar odbrane Nebojša Stefanović, ministar policije Aleksandar Vulin, ministarka pravde Maja Popović i ministar finansija Siniša Mali. Opštinska uprava opštine Stara Pazova izdala je obaveštenje o izlaganju na uvid dela biračkog spiska za područje opština Stara Pazova. Odlukom o raspisivanju izbora za poslanike Narodne skupštine Republike Srbije, izbori su raspisani za 3. april 2022. godine. Birački spisak izložen je u zgradi opštine Stara Pazova u ulici Svetosavska 11, kancelarija broj 47, drugi sprat. Uvid u birački spisak i promene u biračkom spisku građani mogu vršiti svakog radnog dana u vremenu od 8 do 15 časova do zaključenja biračkog spiska 18.3.2022. godine. Zahtev za upis ili brisanje iz biračkog spiska, izmenu, ispravku ili dopunu podataka u biračkom spisku građani mogu podneti svakog radnog dana do 18.3.2022. godine. Nakon zaključenja jedinstvenog biračkog spiska 18.3.2022. godine, građani zahtev za upis i promenu, odnosno ispravku podataka, podnose Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave preko opštinske uprave najkasnije 72 časa pre dana održavanja izbora.
Država Srbija će po osnovu rođenja deteta u 2022. godini obezbediti bespovratnu podršku za rešavanje stambenog pitanja od najviše 20.000 evra, a odluka se ne odnosi samo na prvorođeno dete, već na svako novorođeno. Državna podrška je bespovratna, davaće se za ostvarivanje prava na izgradnju, učešće u kupovini, odnosno kupovinu kuće ili stana. Na područjima devastiranih lokalnih samouprava državna pomoć iznosiće 50% vrednosti radova na izgradnji kuće. U ostalim gradovima i opštinama za izgradnju kuće podrška je 20% vrednosti radova na izgradnji. Za kupovinu kuće ili stana državna pomoć je 20% procenjene vrednosti nekretnine od strane poreskog organa, a može biti najviše do 20% kupoprodajne cene. Navodi se da pravo može ostvariti majka za dete rođeno 1. januara 2022. godine i kasnije, a izuzetno u slučaju smrti majke deteta pravo može ostvariti i otac deteta. Danas je Međunarodni dan maternjeg jezika, obeležava se još od 1999. godine. Podsjetimo da je proklamovan kao sećanje na studente koji su 21. februara 1952. godine ubijeni u Daki u istočnom Pakistanu, jer su protestovali zbog toga što njihov maternji jezik nije proglašen za zvanični. Na ovaj dan posebnu pažnju trebalo bi posvetiti pravu nacionalnih manjina na upotrebu maternjeg jezika u školstvu, kulturi, medijima, što im omogućava činjenica da je u Srbiji u 42 jedinice lokalne samouprave u službenoj upotrebi oko 10 jezika nacionalnih manjina, uglavnom u Vojvodini. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove su u meču 17. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije u petak gostovale komšijskoj ekipi Inđije. Lider na tabeli zabeležio je još jednu ubedljivu pobedu sa 3-0 po setovima 17-25, 18-25 i 15-25. U narednom kolu Jedinstvo dočekuje ekipu Crvene zvezde 27. februara u 18 časova. Značajnu pobedu ostvarili su košarkaši Dunava nad Kolubarom 93-72 u utakmici 2 do sada relativno izjednačena tima u drugom delu tabele Admiral Bet košarkaške Lige Srbije. Bila je ovo odlična partija košarkaša domaćina od prvog do poslednjeg minuta. Odlično su otvorili utakmicu, poveli 10-0 i praktično do poslednjeg minuta održavali dvocifrenu prednost. Pokušavali su gosti na sve načine da se vrate u utakmicu i učine neizvesnijom, ali su domaći košarkaši kontrolisali rezultat energijom, trčanjem, dobrom odbranom i timskom igrom u napadu. Dunav naredne subote gostuje u Leskovcu. Utorak pretežno oblačno, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom uz povećanje visine snežnog pokrivača. Vetar umeren i jak, severozapadni, najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 6 do 11 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.